Dok će se u Vranju najbolji u sportu birati na svečanosti 28. januara, Sportski savez Surdulice pod pokroviteljstvom opštine izabrao je najbolje u surduličkom sportu koji se može podičiti odličnim rezultatima. Najbolji sportski klub je fudbalski klub Radnik i u seniorskoj i u mlađim kategorijama. Godinama stabilan superligaš u tekućoj sezoni ima realne šanse da izbori opstanak i da i u narednom šampionatu igra najviši fudbalski rang u zemlji. Najbolji sportista Surdulice je odbojkaš Mile Nikolić, koji je u prethodnom izboru bio izabran za najboljeg mladog sportistu. Do prošle sezone nosio je dres odbojkaškog kluba Surdulica, a od ove je član višestrukog prvaka države Vojvodine u Novom Sadu. Za najbolju sportistkinju proglašena je Nina Nešić, koja je ponikla u ženskom košarkaškom klubu Radnik, a sada brani boje Karaburme u Beogradu. Sa sportskom gimnazijom je višestruki prvak Srbije u školskom sportu. Proglašeni su i najbolji mladi sportisti u Surdulici, od kojih se očekuje da u narednom periodu postižu vrhunske rezultate u svojim klubovima. Najbolja mlada sportistkinja je Miljana Ljubisavljević, takmičarka bokserskog kluba Srbija, dok je najbolji mladi sportista Martin Nikolov, mlada nada košarkaškog kluba Radnik. Milan Janjić je najbolji trener u Surdulici. Janjić je u 2019. godini počeo kao igrač u košarkaškom klubu Radnik, a onda je seo na užarenu trenersku klupu svoga tima i sa igračima osvojio treće mesto na polusezoni u prvoj regionalnoj ligi Istok. Nagrade su dobili pojedinci i kolektivi koji su zaslužni za razvoj sporta u Surdulici, a po prvi put je dodeljena i nagrada za najambiciozni klub, a nju je dobio stonoteniski klub Belo Polje. A fudbaleri Radnika se uveliko pripremaju za nastavak sezone u Superligi, kada u prvom prolećnom kolu gostuju Partizanu u Beogradu. Dosadašnji deo priprema odradili su u Balon sali i na terenima u Surdulici, a 24. januara odlaze u Tursku u Antaliju. Tamo će Radnik odigrati 5 kontrolna meča. Protivnici će im biti Poltava, Tambov, Rotor, Ansan i Dinamo iz Tbilisija. U aktuelnom prelaznom roku Aleksandar Stanisavljević je napustio redove Radnika i potpisao je ugovor za Botev iz Bugarske.